Djecu iz enklava sa Kosova i Metohije koja borave na ljetovanju u Tivtu u organizaciji humanitarne organizacije Solidarnost za Kosovo posjetila je delegacija Srpskog nacionalnog savjeta Crne Gore i uručila im prigodne poklone. Obraćajući se djeci, predsjednik Srpskog nacionalnog savjeta dr. Momčilo Vuksanović je kazao da su uvijek dobrodošli u Crnu Goru. Došli smo da vam donesemo neke simbolične poklone, eto toliko da znate da smo imali priliku da vas pozdravimo i da vam uručimo neke knjige koje će vas, iz kojih ćete vidjeti da smo mi isti narod. A ono što vi slavite, slavimo i mi, ono što vi volite, volimo i mi i nikad to nemojte zaboraviti. Bez obzira što se dešava na nekoj političkoj sceni. Ja želim isto tako da pozdravim naše prijatelje iz uprave za saradnju sa dijasporom u Srbima u regionu i da njima čestitam na trudu i zalaganju da vas ovog ugoste i da budu zajedno sa vama. To je jedan veliki poduhvat, veliki projekat koji čini mi se daje nadu da ćemo biti uvijek zajedno. Predstavnik organizacije Solidarnost za Kosovo i saradnik predsjednika organizacije Arnoa Gujona Milovan Simijanović u ime svih se zahvalio dr. Momčilu Vuksanoviću na posjeti i poklonima, ističući da to puno znači djeci sa Kosova i Metohije. Pa već 12 godina humanitarna organizacija Solidarnost za Kosovo, čiji je osnivač i direktor gospodin Gujon, organizuje letovanje djece sa Kosova i Metohije već 9 godina za redom ovdje u Tivtu. Vrlo smo lepo prihvaćeni. Deca ovdje uživaju u čarima mora i letovanja. Deca su imali nekoliko jednodnevnih izleta, bili smo do Kotora, bili smo juče do Ostrova Cveća. Eto, danas su nas posjetili naši prijatelji iz Srpskog nacionalnog savjeta Crne Gore. Hvala vam što ste došli, hvala vam na ovim skromnim poklonjima i hvala na podršci koju nam dajete. Podsjetimo, 12. godinu za redom francuska humanitarna organizacija Solidarnost za Kosovo organizuje ljetovanje na moru za 43 djece iz kosovskih enklava. Kako je ranije saopšteno, iz ove organizacije dječaci i djevojčice iz Velikog Ropotova, Raniluga, Kosovske Kamenice i Goraždevca borave u Tivtu. Za većinu mališana ovdje su prvi put u životu ugledali more i otkrili čari kupanja. Pored plaže na koju idu svaki dan, djeca uče da plivaju, bave se sportskim i umjetničkim aktivnostima. Ovaj projekat se od 2012. godine realizuje u saradnji sa Raško-Prizrenskom eparhijom.